prva analiza koliko, kad je u pitanju imamska služba u ratu, je urađena ovako u drugom mjesecu, 5.2.1994. godine, i gdje piše tamo da ima 145 imama u Armiji Republike Bosanske. Ja kad sam to vidio, vidio sam da tu nešto ne fali, da sam tražio dublje, nađem sljedeću analizu koja je rađena 15.12. iste godine 1994. godine, spominje se 187 imama. U toku agresije na Bosnu i Hercegovinu poginulo je 97 imama. Nijedan imam tu nije doveden. Od tih 97, 57 imama je poginulo kao pripadnici armije Republike Bosanske. Nisu navedeni tu. Nema navedeni imama koji su bili ratni vojni invalidi pa se otišli liječiti. Nema, znači nema imama u Srebrenici i nema, zanimljivo, primjer, na tom spisku nema Mehmeda, šeha Mehmeda Haftovića, komandanta jedinice šeji Hasaka Imija. Ili, na primjer, se našeg Svedalija Hrnića, koji ima svoju četu, izveo kroz proboj Srebrenice. I na kraju smo došli do podatka da je u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu bilo, ne u punom periodu, negdje oko 420 imama, negdje oko 420 imama u armiji Republike Bosne i Hercegovine. U odnosu, minimalno, u odnosu na 750 broj, znači više od 50% imama je bilo u armiji Republike Bosne i Hercegovine.